Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić najavio je novu meru državne pomoći koja svakom detetu do 16 godina obećava iznos od 10.000 dinara. Razgovarali smo sa Novopazarcima koliko je njima taj iznos značajan. Ja bih volio da ima više, da se daje i po 50.000, ali mislim, ipak smo mi mala država, mala zemlja. Bilo koja pomoć je korisna, bilo koliko. Apsolutno nikakve. A šta danas može da se kupi za 10.000? Pa ne znam, stvarno ne znam, da se 3 dana kupe namirnice, osnovne potrebe. Pa mislim da će mnogo, za neke će mnogo značiti. Verujem dosta. A u kom smislu, šta danas možemo kupiti za 10.000 dinara, odnosno potrošku? Pa možemo da im uzmemo po jedne patikice, trenerkicu i tako za školu. Oko 1.200.000 dece u Srbiji tog je uzrasta, a iz državnog budžeta za ovu meru izdvojeno je oko 100 miliona eura. Ovo je potez koji definitivno ne ide na ruku državi u cilju usporavanja inflacije, dakle on podstiče potrošnju, odnosno državne rashode, što ne usporava, odnosno može ubrzati inflaciju, ali opet s druge strane nešto morate uraditi da bi se građani osjetili sigurnijim. Prijavljivanje za isplatu 10.000 dinara za svako dete do 16 godina starosti počeće 20. avgusta i trajeće do 20. septembra, a isplata će ići preko portala e-uprave. Za A1, Mejra Manicević.